Na poslednjem zasedanju lokalnog parlamenta usvojen je set odluka o dodatnim pravima na finansijsku podršku porodici sa decom. Predefinisana je odluka o novčanoj pomoći za treće dete u porodici. Novom odlukom to pravo ostvaruju majke koje nisu korisnici prava na roditeljski dodatak koji se isplaćuje iz republičkog budžeta, odnosno lokalna samouprava počinje da isplaćuje novčanu pomoć kada prestaju isplate sa državnog nivoa. Da napomenem, dakle, za treće dete, četvrto dete ostvaruje se pravo sa nivoa Republike na roditeljski dodatak koji se isplaćuje tokom 10 godina, dakle, u 120 mesečnih rata. Na ovaj način, odluka je usaglašena sa postojećim zakonskim propisima i stvoreni su uslovi da se novčana pomoći poveća od dosadašnjih 24.000 dinara na 60.000 dinara godišnje i davanje produži do završetka srednjoškolskog obrazovanja, a najkasnije do 20 godina života deteta. Planirane izdvajanja na godišnjem nivou za ovu meru su u iznosu od 19 miliona i 200.000 dinara. Izmenjena je i odluka o pravu na novčanu pomoć za lečenje dece. Ostvaruju deca uzrasta do 18 godina, izuzetno i starija deca iz porodica koje su u stanju socijalne potrebe. Novom odlukom pravo je prošireno i na decu stariju od 18 godina korisnika dodatka za pomoć i negu drugog lica, a najduže do 26 godina starosti. Planirane izdvajanja na godišnjem nivou za ovu meru su u iznosu od 2 miliona 600.000 dinara. Prošireno je i pravo pružanja novčane pomoći za kupovinu udžbenika. Od iduće godine tu mogućnost imaće ne samo deca korisnici novčane socijalne pomoći i treće dete u porodici, već svi osnovci i srednjoškolci. Ako deca osnovnoškolskog uzrasta ostvaruju novčana sredstva u iznosu od 7.000 dinara po učeniku, a deca srednjoškolskog uzrasta po 5.000 dinara, što je na godišnjem nivou u iznosu od preko 28 miliona dinara. Sredstva za realizaciju prava propisanih ovom odlukom biće predviđena odlukom o budžetu za 2025. godinu i u odnosu na budžet za 2024. u 2025. sredstva će biti uvećena za oko 30 miliona dinara. Primena odluke je od 1. januara 2025. godine zbog planiranja i obezbeđivanja sredstava u budžetu. Jedna od novih mera je i poklon paket za novorođenče, kojom se predviđa nabavka osnovnih sredstava za higijenu u vrednosti od 5.000 dinara po paketu, koji će služba za patronažu Doma zdravlja Pirot dostavljati porodilji prilikom prve posete. Predviđa se i novčana pomoć za nezaposlene majke u iznosu od 36.000 dinara, a isplaćivaće se u 3 jednake mesečne rate. Također, planirana je i novčana pomoć jednoroditeljskoj porodici u iznosu od 2.500 dinara mesečno po detetu do završetka srednjoškolskog obrazovanja, a najkasnije do navršenih 20 godina života.